Sat vremena trebalo je stranačkim liderima da iza zatvorenih vrata utvrde gradivo iz Neuma i zaključe da su pozicije ostale identične. Niko ne popušta, ali stavovi ipak postaju malo mekši, tvrde učesnici pregovora. Vijest dana dao je lider SDA. Možemo pomeriti rok izbora kao i prošli put za neki novembar, eventualno decembar, ali bi se trebalo desiti svakako ove godine. Ako nam treba još neki mjesec ili dva dana da zaista dođemo do rješenja, mislim da to ne bi trebao biti problem. Izetbegović kaže da bi međunarodna zajednica na to mogla pristati, a vremena je sve manje da bi izbori uopšte mogli biti održani po novom zakonu. Tačnije da bi parlamentarne, ali i sve druge aktivnosti bile okončene do momenta raspisivanja, pogotovo uz crvene linije koje i dalje postavljaju obje strane. Da bi bilo vrlo neozbiljno očekivati sa hrvatske pozicije da se pristane na, pod navodnicima, kompromis, a da ne budete definirani imenom u Ustavu. Kako očekivati onda da ovi za koje se mi borimo, ljude koji nisu pripadnici etničkih skupina ili jesu na prostoru RS-a, Bošnjak ili Srbinu federaciji, šta treba da urade? Da izraze pripadnost ili da budu predstavnici konstitutivnog naroda? Puno se otvara ti politički tema, mislimo da ta formulacija u najmanju ruku može biti bolja. Dok je za SDA, SBB i Narod i pravdu pitanje formulacije manje značajno, HNS smatra da njihov prijedlog koji podrazumijeva da član predsjedništva bude predstavnik određenog konstitutivnog naroda, a da se tome doda i svih drugih građana, rješava veći dio problema. Neslaganja i dalje oko modela izbora članova predsjedništva kao i delegata u Dom naroda. Lider HDZ-a BiH jedini je koji se novinarima nije obratio nakon razgovora. U oči sastanka Dragan Čović je rekao da je njegova stranka dala ubjedljivo najviše prijedloga, da će odluku o izborima donijeti nakon što ovaj krug razgovora bude okončan. Nije, kaže Čović, taj koji ga potencira, ali nema problem sa terminom bojkot. Riječ bojkot ne postoji kao bojkot u izrečaju Dragana ili oni koje ja predstavljam. Kako će to ko nazvat, ne znam, ja sam malo preko sukladno Ustavu. Mi danas mislimo da ne postoje nikakvi preduvjeti za organiziranje izbora po sadašnjem izbornom zakonu. Iz SDA odgovaraju Čoviću da je upravo on taj koji na kraju nije htio da potpiše prijedlog koji je ponudila međunarodna zajednica u Neumu. Opozicione stranke koje su preuzele nastavak pregovora ostavljaju još malo vremena za mogući kompromis. Dogovor je da u narednih 7 dana naši timovi zadrže jednu živu internu komunikaciju, simuliraju određene modele i da ćemo nakon toga zadržati tu pregovaračku nitu. Ako stranački timovi budu bliži rješenju, lideri će opet za isti sto. U nekom momentu bi trebalo da im se pridruže i međunarodni eksperti. Međutim, predstavnici Evropske unije i SAD-a, Angelina Ajhorst i Matthew Palmer, koji su vodili pregovarački proces od početka, za sada ostaju po strani.